za rastu, kaže pesnikinja Desanka Maksimović. I kad dobro jedu, kažu mame i tate. I kad su uredna i čista, kažu odrasli. I kad se igraju sa drugovima i drugaricama. I kad... Šta još treba deca da rade da porastu? Evo kako deca rastu u igri. Priđeš, baby, kažeš, kuku, kuku, mala, siru.